Pozdrav svima, dobrodošli na naš kanal. Evo malo šetamo po Gračanci. Danas smo odlučili da se krećemo, da napravimo 10.000 koraka. Pravite li vi korake? To je zdravo. Prošetajte. Šetate li, krećete li se? Ili ste više sjedeći tip? Poput Adnana. Centar za socijalni rad, novi centar. Evo renoviraju nam opštinu. Vidite kako je lijepo ovdje cvijet. Biljkava, drvo, šta je ovo? Priroda se budi. I da ovo samo nikad nisam Pozdrav svima. Evo nas, malo smo došli u park. I da vas pozdravimo. sve Da vidimo kako ste, jeste dobro, šta radite. Mi evo šetamo, krećemo se. I eto, malo ćemo vam pokazati kako smo proveli današnji dan, pa se vidimo. Kako se ti danas sad osjećaš? Feeling good. Good, I happy. I'm so happy. I'm really happy. And I don't know what are you doing gently. Čutice. Slatki mali čuko. Se nasala. Čutice. Gadan. Crna Gora, Turska, Francuska, naša i Evropski unija. Opština Gračanac. Đutića mali, ti si bio gadan, sad ćemo tići nešto kup da jedeš. Šta je ovo? Spomen žrtvama genocida u Srebrenici. I ovo je gračanički pasaž. Ko je taj čovjek? I eto, samo malo da vas pozdravimo. Ovo je vrlo kratak video. Ništa previše, pa se vidimo ubrzo sa nekim drugim temama i u nekom drugom videu. Puno pozdrava za vas.